Uvažena braćo, poštovani vjernici, danas ću vam govoriti o najuspješnijoj trgovini koja postoji i koja se može desiti i dogoditi. Trgovina koja je spomenuta u Kur'anu časnome, trgovina koju je Allah pomenuo na nekoliko mjesta u svojoj knjizi, a također je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govorio o toj trgovini. To je definitivno najčasnija trgovina, a kada vam spomenem učesnike te trgovine, onda će vam biti jasno. A kada se još zna šta je roba i šta je cijena u toj trgovini, onda vjernička srca zastaju i pokreću se iznova hrleći da budu dio te veličanstvene trgovine. To je trgovina u kojoj je kupac milostivi i plemeniti gospodar svih svjetova. U toj trgovini prodaju vjernici, mu'mini. Roba koja se nudi u toku te trgovine su dobra djela, a cijena koju kupac daje je cijena plemenitog, darežljivog i milostivog gospodara svih svjetova, koju je on formulisao u vidu dženneta, čija su prostranstva koliko su nebesa i zemlja. A ono što je još vrijednije od toga jeste Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, koje je vrhunac užitka, bez obzira što je dženetlijama, iako su na različitim stepenima, prelijepo u džennetu, ali u odnosu na nagradu zadovoljstva gospodara svih svjetova, sve druge nagrade i vidovi uživanja idu u drugi plan. A na dunjaluku također ova trgovina ima cijenu, ima dar, a to je dostojanstvo, pobjeda istine, pobjeda dobra. Uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul dženne. Uzvišeni Allah je kupio od vjernika živote njihove i imetke njihove za džennet koji će im dati. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Oni će se boriti na putu istine, na Božjem putu, na putu uzdizanja pravde i dobra, širenja dobra. I na tom putu će žrtvovati sve što oni posjeduju i imaju. Wa'dan alayhi haqqan fi at-Taurati wal-Injili wal-Qur'an. To nije bilo kakvo obećanje. To je obećanje uzvišenog Allaha koje je spomenuto i u Tevratu, i u Inđilu, i u Kur'anu. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ. A ko bolje ispunjava svoja obećanja ili data obećanja od onog obećanja koje je dao uzvišeni Allah dželle šanuhu. فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ. Zato se radujte, o mumini, o vjernici, radujte se trgovini koju ste sklopili sa Allahom dželle šanuhu. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. A to je zaista po sudu gospodara svih svjetova veliki uspjeh. Ja ejuhallazina amanu hal adullukum ala tijara. O vjernici, kaže uzvišeni Allah, hoćete li da vas uputim na trgovinu, tunđikum min azabin alim, koja će vas spasiti patnje
žestoke patnje u džehennemskoj vatri. Tu'minune billahi wa rasulihi wa tuđahidune fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Bi amwalikum wa anfusikum. Vjerujte u Allaha dželešanuhu i njegovog poslanika. Vjerujte svojim srcima. Izrazite to svojim jezicima i potvrdite to svojim dijelima. I borite se na Božijem putu, na putu istine, na putu dobra. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah dželešanu će vam grijehe oprostiti i uvešće vas u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći. Wa ridwanu min Allahi akbar. A Allahovo dželešanu zadovoljstvo je veće od svega toga. Zatim Allah dželešanu kaže: wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib. I drugi vid nagrade koju vi posebno volite i za kojom vi često posebno čeznete jeste Allahova pomoć i pobjeda istine i dobra na zemlji još dok ste živi. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ i obraduj vjernike. Čime obraduj vjernike? Nije spomenuto čime da poslanik obraduje vjernike. Kako kažu islamski učenjaci, nije spomenuto ono čime trebaju da budu obradovani vjernici zbog toga da bi to obuhvatilo što više nagrada i dobra. Zatim Allah dželešanu za ovu trgovinu kaže: tiđarat jerđune tiđaratan lan tabur. Oni se nadaju trgovini koja nikada neće propasti. Koja nikada neće propasti. Suhejb ar-Rumi, Arap koga su Perzijanci, odnosno Bizantijci zarobili kao dijete i prodali ga kao roba. Vratio se u Meku i zato su ga zvali Ar-Rumi, Bizantijac. Odrastao u Meki, zaradio novac i prihvatio islam i šahadet zajedno sa Rasulullahom sallallahu alaihi wasallam. I krenuo da učini hidžru. Hidžra, braćo, nije jednostavan posao i nije jednostavno djelo. Ostaviš sve i kreneš. I onda ga Mekelije zaustave i kažu: ne možeš tek tako izaći i otići u Medinu. Uslov je, između ostalog, da ostaviš sav svoj imetak da bismo te pustili i oslobodili da ideš, dakle, onako praznih ruku kod Muhammeda u Medinu. I on je pristao na to. Kada je došao u Medinu kod Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga je dočekao: zalike bej'un rabih, zalike bej'un rabih. To je uspješna trgovina, to je uspješna trgovina. Dao je sve radi gospodara svih svjetova. Žrtvovao je sebe i svoj imetak radi istine, radi dobra. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ocjenjuje da je to najuspješnija, najprofitabilnija trgovina. Ko su ti ljudi? Koje su njihove osobine? Koji trguju sa gospodarom svih svjetova, kojima će Allah dželešanuhu džennetom platiti. Allah dželešanuhu objašnjava u nastavku ajeta kojeg smo proučili sure Teube, kaže: Etaibun. To su oni koji se stalno kaju. El-abidun. To su oni koji Allaha dželešanuhu obožavaju. El-hamidun. To su oni koji Allaha hvale i veličaju. Es-saihun. To su oni koji putuju. Vidjet ćemo o kakvom se putovanju radi. Er-raki'un. Oni koji čine ruku'. Es-sađidun, oni koji seždu čine gospodaru svih svjetova. El-amirune bil ma'ruf, koji naređuju da se čini dobro. Wan-nahun anil munker, i zabranjuju zlo da se širi u društvu i u zajednici. Wal-hafidhune li hududillah, i oni koji čuvaju Božje granice. Na kraju, وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, obraduj vjernike, obraduj takve. To su osobine, braćo moja draga. To su djela koja Allah dželešanu hoće od nas. Da ih vidi, da ih pripremimo, da ih spakujemo i da ih iznesemo gospodaru svih svjetova, da ih on otkupi.
Iako njemu nisu potrebna naša djela, ali je on plemeniti i milostivi, on voli da nagrađuje. Allah dželešanuhu se raduje našeme dobru. Allah se raduje kad se neko od nas pokaje. Kada neko krene pravim putem, iako mu niko od nas nije potreban. Da smo svi na zemaljskoj kugli kao najbogobojazniji među nama, to Allahovu vlast ne uvećava. A da smo svi na zemaljskoj kugli kao najgori među nama, to Allahovu vlast ne umanjuje. To je gospodar svih svjetova, savršeni i potpuni. Etaibun, teuba, braćo moja draga, stalno kajanje Allahu dželešanuhu. Kajanje Allahu zbog grijeha, zbog propusta, zbog prekršaja, ali kajanje Allahu i zbog propusta u ibadetima. I zato mi nakon namaza što predamo selam kažemo estagfirullah, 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 gospodaru moj, tražim oprost, da mi oprostiš propuste u namazu i u dobrim djelima. Nakon hadža, kada završite obrede hadža, Allaha često spominjete i tražite oprost, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Stalno kajanje Allahu dželešanuhu. Kajanje i teuba nije neki posebni ritual, jer naša vjera je skroz jednostavna. Samo je dovoljno da se obratiš Allahu dželešanuhu iskrenih namjera. Posebno je važno da se osamiš. 2 rekata još ako klanjaš namaza pa Allaha zamoliš. To je ta teuba koja treba da bude naša stalna praksa, naš stalni običaj, jer teuba je ta koja te osvježava, koja ne da tvome srcu da zamre. Etaibun al-abidun, oni koji Allah dželešanuhu obožavaju. Vjernik šta god da čini, on izražava ibadet gospodaru svih svjetova kada su mu iskrene namjere. Pa i dok radiš na poslu, da bi preživio, da bi za familiju zaradio, da bi istinu pomogao, i to ti je ibadet. I to ti je ibadet. Ibadet je vrhunac slobode. Ibadet je jedino ostrvo slobode koje je Allah dželešanuhu ostavio za mumine, za vjernike, za ljude koji žele slobodu. Jer oni koji neće Allaha da obožavaju, bulu bi riqqi nafsi wa šeitani, kao što kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, bit će iskušani da robuju šeitanu ili svojim strastima ili svojim prohtjevima. El hamidun, oni koji Allaha hvale. Naš poslanik je Muhammed i on je Ahmed. Ahmed znači onaj koji najljepše hvali svoga gospodara, a Muhammed je onaj koga su najviše ljudi hvalili. To je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I on je vođa pobožnjaka. I on je na čelu svih onih koji Allaha dželešanuhu hvale. I on ima maqamu Mahmud. Jer će ga hvaliti i zahvaljivati mu se sve generacije, i prve i potonje, kada se bude zauzimao za umet Muhameda alejhi salatu vesselam i za čovječanstvo općenito. Zatim, oni koji obavljaju namaz, koji seždu čine, ruku' čine, qiyam, učenje Kur'ana, braćo, sežda i namaz nije bilo kakvo djelo. Tražimo naš namaz, tražimo sebe u namazu, dok ne osjetimo slast i ljepotu namaza. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Jer namaz je težak svima osim onima koji su skrušeni. A oni koji osjete skrušenost i ljepotu namaza, da im dadeš dunjaluk i sve što je na njemu, ne bi pristali da ostave jedan namaz, a kamoli da se poigravaju sa namazom i da šaraju namazima i tako dalje. Oni koji putuju, esaihun, ko su ti koji putuju? Kažu islamski učenjaci, to su oni koji putuju tražeći bliskost gospodara svih svjetova. Putuju radi traženja znanja. Putuju posteći Allahu dželešanuhu. Putuju čineći ostala dobra djela, uspostavljajući rodbinske veze, činjeći ljudima dobročinstvo i tako dalje. Putuju po zemlji, traže i šire hajr i dobro. El amirune bil ma'ruf, naređuju da se čini dobro, a odvraćaju od zla. To su također ovi odabrani. Jako je važno, braćo moja draga, da mi naređujemo da se čini dobro i da odvraćamo od činjenja zla. Jer gdje nema ove institucije, istina nestaje. Istina bude donja. I vjerujte, kada se mi povučemo, kada mi ne budemo govorili o istini, o dobru,
o pravdi, o islamu, o pobožnosti, o obožavanju gospodara svih svjetova, preuzet će kolo oni koji obožavaju šeitana i oni će biti dominantni, oni će širiti svoju ideologiju, oni će širiti svoje zlo i zato nema povlačenja. Istina je bila potisnuta za vrijeme Benu Israilčana, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, zbog toga što nisu odvraćali od zla, što nisu jedni druge upozoravali kada su zlo činili i istina je iščezla. Istina neće nestati, ali ona se može povući sa jednog prostora, zablistaće na drugom prostoru, ali ti stanovnici koji dozvole da se istina povuče, oni će biti odgovorni kod gospodara svih svjetova. Je li nam žao što se istina povukla iz Španije, iz Andaluza? Nama danas jeste. Istina se povukla ne zato što je Allah nepravedan prema njima, ne, nego zato što su ti stanovnici zaslužili da se istina povuče za toga pro. Zato, braćo moja draga, naređivanje dobra i odvraćanje od zla. Glas istine mora da bude najjači u jednoj zajednici. Ako toga nema, onda će oni najgori među nama biti glavni, a oni kada budu glavni, onda nama nema ovdje prostora i nema nam opstanka, jer oni su na putu šeitana i zadovoljstva šeitana i njihovih strasti spremni sve da urade. I zato na kraju Allah dželešanu kaže وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللَّهِ, oni koji čuvaju Božje granice. Čuvajte, braćo moja, Božje granice, a Božje granice su Božji propisi. Čuvajte ih kod sebe, kod svoje familije, u svome džematu, jačajte svoj džemat, jačajte svoju zajednicu. Mi kao pojedinci smo važni, jer pojedinac, čovjek je glavno stvorenje u svemiru. Sve je čovjeku podčinjeno, ali ne može pojedinac sam. Moramo se udružiti, moramo biti zajedno, moramo biti džemat. Moramo biti zajednica, jer jedino tako se jedni na druge oslanjamo, isto kao ovi blokovi i kao ovo kamenje kada se slaže jedno na drugo i onda se pravi zdanje koje se zove Islam, koje se zove iman, koje se zove ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. U tom smislu i tada zaslužujemo Božju, inša Allahu ta'ala, pomoć i podršku. Nasrum min Allahi wa fathun qarib, pomoć od Allaha dželešanuhu i pobjedu koja je blizu, koja je tu. Wa bashiril mu'minin, a tada obraduj vjernike, obraduj sve ljude. Jer kada istina pobjedi, kada ona dominira, onda je svima lijepo. U suprotnom je suprotno. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, da nas ojača, da nas učvrsti. I jedna od manifestacija pobjede istine i dobra jeste sutrašnji dan gdje polažemo kamen temeljac, kao što reče uvaženi efendija, za novu zgradu medrese Gazi Isa Beg u starom dijelu grada, u staroj čaršiji, u Prvomajskoj ulici, pored zgrade Mešijata, pored stare zgrade medrese. Sada je već to stara zgrada medrese, iako je ona itekako nova, jer medresa je izvor dobra. Medresa je izvor hajra i dobra. Tu djeca započinju svoj dan učenjem Kur'ana. Tu djeca započinju svoj dan veličanjem gospodara svih svjetova. I zato je medresa dragulj kojeg moramo svi da čuvamo. Jer medresa je uvijek bila tu da iznjedri ljude koji će da budu na čelu ovoga naroda. Na čelu ovoga naroda, da vode i da čuvaju ovaj narod. To je i uloga medrese, to je i uloga znanja i nauke i dobra. I zato, braćo moja draga, uz poštovanje, maksimalno poštovanje koliko je to moguće svih predviđenih epidemioloških mjera, bujrum, da se zajedno radujemo, jer zaista je to pobjeda istine i pobjeda dobra. Barakallahu li wa lakum fil Kur'an.